Većina sjemena i ostalog repromaterijala za proljetnu sjetvu može se nabaviti po sličnim ili nešto jeftinijim cijenama u odnosu na prošlu ili predprošlu godinu, kažu u poljoprivrednoj trgovačkoj radnji Start. Po riječima trgovkinje Stane Kragulj, cijena sjemenskog kukuruza ostala je na prošlogodišnjem nivou i kreće se od 70 do 90 maraka po pakovanju. Zavisno od toga da li ste zainteresovani zone za skuplji, nabavljen iz Hrvatske, Hrvatske ili jeftinije iz Srbije i Republike Srpske. Što se tiče cijene sjemena, povrtlarskih kultura i one su približne ili nešto jeftinije nego lani. Kesice ove standardove, kesice Green Gardenove su po 90 fejninga dok su VMS, kesice po 60. Luk nam je sad trenutno kilogram pakovan, 4,5 marke, DTS, ove djetelinske smjese po 5 kg su vam 32 marke, krompir vam je isto povoljan od kilogram od marku i 40 do marku 80, najskuplje to, to je to. U odnosu na prošlu godinu? Je... Povoljnije, povoljnije. Prošlo godišnju krompir je bio 50 maraka, 25 kg, Rudolfa ove godine je 45, znači niža cijena. A jedino Tako luk? E, pa Luka nam je znao biti po 6,5 maraka pred prošle godine. Sad je 4,5. Nije, mislim, neka velika razlika, mada sve do ove sad zadnje isporuke bio je 3 marke. Isto dobra cijena. Cijene mineralnog džubriva nešto su jeftinije ili su zadržale prošlogodišnji nivo, zavisi od trgovine u koje se nabavlja, pa tako da kupci ovog proljeća neće više izdvajati novca za ovaj poljoprivredni repromaterijal. Tri petnaestke, 25 kilograma, kutinska je 19 maraka. Prošle godine je bila 22 i 50. Znači, u raja 17 i 20, prošle godine je bila 19 i 50. Kan, 12,5%, prošle godine bio 13,5%. Simbolično jeftinije džubrivo i neka vrsta sjemena dobro će doći poljoprivrednicima koji očekuju i pojeftinjenje cijene nafte, koja već nedeljama pada na svjetskom tržištu i dostigla je najniži nivo od 1991. godine. Zahvaljujući i distributerima, prijedručani još uvijek kupuju najskuplje gorivo u Republici Srpskoj, tako da će nam biti iskuplja sjetva nego u ostalim krajevima Srpske.